Zajednički kandidat PDP-a i SDS-a za prvog čovjeka opštine Srbac je Nebojša Rakić iz Partije demokratskog progresa. Moja vizija je da putem saniranja ekonomskog stanja koje je nastalo i koje će nastati ovim virusom korona i programima, projektima razvoja napravimo u Srbcu jedan dinamičan razvoj. Iz opštinskih odbora SDS-a i PDP-a je poručeno da će insistirati na što većem zapošljavanju stručnih kadrova na teritoriji ove opštine. Nadamo se da ćemo zajedno timskim radom obaviti jedan veliki posao koji je neophodan našim građanima u Srbcu, da otvorimo nova radna mjesta gdje će biti plate pristojne da mogu da žive, da ne idu iz naše opštine. Ono što mi želimo to je jedan bolji Srbac, napredniji, pošteniji, slobodniji i ekonomski jači. Očekujemo podršku stanovnika Srbca, poručano je iz ovih političkih partija. Navode da će jedinstvo ove dvije stranke omogućiti da se u Srbcu nakon izbora formira nova vlast. Srbac ima sve predispozicije da bude mjesto u kojem vrijedi živjeti, u kojem se može živjeti od svog rada, koje može biti zaposleno i koje ima određene značajne potencijale, pogotovo kada je pitanju poljoprivredna proizvodnja, kada je pitanju živinarstvo. Ono što je važno, važno je da ovo što smo postigli u Srbcu postignemo u što većem broju lokalnih zajednica, jer samo na taj način možemo ujedinjeni ostvariti naše ciljeve. Ukoliko njihov kandidat pobjedi, iz PDP-a i SDS-a najavljuju formiranje ekonomskog tima koji treba da pomogne načelniku u saniranju stanja u ovoj opštini.